Oktobar je mjesec širenja svesti o ahondroplaziji i osobama niskog rasta. Predstavnici roditelja i zaposlenih u predškolskoj ustanovi Radost, odnosno objekta Bubamara u Belegišu, tim povodom učestvovaće na centralnoj republičkoj manifestaciji u Svrljigu, a svoj doprinos uvažavanju različitosti daće i organizovanjem radionice pod nazivom I isti i različiti za svu decu i roditelje sa ciljem formiranja zajednice koja podržava svako dete. Zeleni oktobar posvećen razvijanju svesti o ahondroplaziji i drugim koštanim displazijama, dakle deci sa niskim rastom, odnosno inače odraslima koji su niskog rasta. Tako da evo i mi smo se od ove godine prvi put pridružili jer evo imamo jedno dete upravo sa niskim rastom. Predškolska ustanova Radost uvažava prava sve dece na obrazovanje kroz inkluzivnu praksu, uvažavanje rodne, kulturne i zdravstvene i svake druge različitosti, a posebnu pažnju posvećuju uključivanju dece iz osetljivih grupa. Gradimo partnerske odnose sa porodicom, povezujemo se sa lokalnom zajednicom, a sve u cilju ostvarivanja prava dece kroz punu participaciju dece u socijalnom i kulturnom životu u lokalnoj zajednici. U predškolskoj ustanovi Radost trenutno boravi 10 dece sa smetnjama u razvoju koja imaju ličnog pratioca u vrtiću. Mimo toga imaju još jedan broj dece koja također imaju potrebu da dobiju neku dodatnu podršku.